Desetine američkih vojnika raspoređeno je na Kipar usred nagle eskalacije tenzija između Izraela i Hezbolaha. Kako navodi CNN, pozivajući se na izjave 4 američka zvaničnika, oni se pripremaju za niz nepredviđenih situacija, uključujući moguću operaciju evakuacije američkih državljana iz Libana u slučaju da izbije puni rat. Sekretar za štampu Pentagona, general major Pat Ryder, rekao je ranije ove nedelje da će američka vojska rasporediti mali broj američkog vojnog osoblja u region zbog brojnih izazova i opreza, ali on je odbio da kaže koliko je to vojnika, gde su poslate trupe i kom ogranku pripadaju. CNN podseća da je Kipar igrao ključnu ulogu u pomaganju i evakuaciji stranih državljana iz Libana tokom izraelskog rata sa Hezbolahom u Libanu 2006. godine, kada je spaseno na desetine hiljada ljudi koji su bežali od sukoba. Velika Britanija je u utorak saopštila da šalje 700 vojnika na Kipar kako bi se pripremili za moguću hitnu evakuaciju britanskih državljana iz Libana ako to bude neophodno. Američki State Department je također više puta upozoravao građane SAD-a da napuste Liban dok su još uvek dostupne komercijalne opcije putovanja.